إسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، poštovana braćo i sestre, meni posebna čast da imam priliku da se obratim vama ovom plemenitom skupu. I na samom početku molim Allaha Dželešanuhu da nas sakupi u džennetul firdevs, kao što nas je danas sakupio ovdje na ovom mjestu. A prije nego što uđem u samu temu, da imam stav, smatram da je poželjno da naši ovakvi skupovi, naša okupljanja i džemati su žedni i trebaju biti ispunjeni nekim predavanjima koji se trebaju godišnje ponavljati. I zato sam svjesno izabrao temu koja govori o namazu i smatram da tema namaza, gibeta, tevhida i slične stvari trebaju konstantno da se ponavljaju, da se učvršuju i obnavljaju samo iz različitih uglova, jer su ovo bitne teme. Ne mislim samo ove tri, nego slične njima. Znači, te teme su vrlo bitne za jednog muslimana i muslimanku i iz tog razloga moje prvo ovakvo obraćanje među vama u ovom mjestu počeo bih, jel, sa ovim predavanjem koje je vezano za namaz. Poštovana braćo i sestre, nakon poznate bitke na Jermuku, nakon što su Rimljani doživjeli poraz, rimljanski vladar je sakupio svoje preostalu razbježalu vojsku i počeo da ih ispituje šta je razlog poraza. Ne jednog, nego poraza za porazom protiv muslimana, odnosno protiv ashaba ridvanullahi alejhim. Pa je sa ustima u kojima se očitovalo jeziku i licem kojim se očitovalo gorčina i nezadovoljstvo zbog takvog stanja njegove vojske, sakupio i rekao njima: odgovarajte mi na pitanja koje vam ja postavljam. Kaže: ovi što se protiv vas bori, misli na ashabe, kaže, jesu li oni ljudi poput vas? A oni njemu odgovaraju: jes, i oni su ljudi kao što smo i mi ljudi. Pa dobro, kaže, je li njih više u bitkama ili vas? Pa im odgovara i oni svome Cezaru. Kažu: ne, u svakoj bitki je nas bilo više. Pa dobro, kaže, šta je razlog? Pa non stop gubite bitke protiv ovih ljudi. Oni su oborili glave zbog poniženja i srama, jer je to rimska vojska koju je porazila vojska ashaba koji nisu imali prije islama ni kulturu, ni civilizaciju, niti su bili po čemu poznati, osim po nevaljalim stvarima. Pa se, kaže, pojavi te skupine, ovaj događaj spominje Ibn Kesir u Bidajni Hajj, svom historijskom djelu. Kaže, pa se izdvoji jedan starac iz te skupine i kaže: o Cezare, ja ću tebi objasniti zašto mi gubimo protiv ovih ljudi. Kaže, zašto? Kaže, spominje to Ibn Kesir, kaže, taj starac opisuje, kaže, li ennahum jekumune lejla. Kaže, jer ovi koji se bore protiv nas, ashabi, to su oni koji noću klanjaju,
noćni namaz klanjaju, ispisali smo njihovo stanje. Kaže, va jesu mune nahar, i danju posti. Bili su poznati po tim osobinama sahabi. Kaže, va jufune bi ahdin, i kaže, ispunjavaju zavjete i obaveze i dogovore na koje to obavežu. I kaže, va jetenasahune fima bejnehum. I kaže, kada jedan drugog posavjetuje, prihvataju jedan od drugog savjet. I kaže, zato i nabraja još, i na tebe navodi još stvari koje je nabrajao, kaže, to su razlozi zašto mi gubimo protiv ovih ljudi. I kaže, jedan lipan slučenjaka, kaže, sadeqa vehuve kezub. Istinu je rekao ovaj rimski starac, Rimljanin, a on je lažljivac, jer nije vjerovao u Allaha i njegovog poslanika. Odnosno, zašto spominjem ovu priču? Zato što su to ljudi, koji to su ljudi, znači ashabi, koji su dojuče bili, koji su pili krv od životinja koje su pali, ukopavali žensku djecu, koji naši, kao što malo prije rekao, nisu imali civilizacije ni kulture, nisu bili poznati, čak perzijski vladar kaže za njih, kaže, mi nismo imali potrebe da vas osvojimo. Nismo htjeli da pošaljimo vojsku na Hidžaz, današnje mjesto Mekke, Medine, da vas osvojimo, nema potrebe za vas, toliko ste bili mizerni za nas. I kaže, što se sad došli, šta hoćete od mene? Tako mi kaže perzijski vladar. I pazite, znači, to je ta generacija, ashaba, sa ovim osobinama. Noću klanjaju i bade čine, danju postoje dobrovoljni post i sa ostalim osobinama koje su spomenute. I zato je, i to je ta civilizacija sa kojom je došao Islam, i ona je na tim temeljima bila izgrađena i ona je napravila onaj preporod koji je napravila, za koji je Napoleon Bonaparte, kada je došao u Egipat i kada je izučavao istoriju Islama, najčudnija mu stvar bila kako je mogao taj Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako je mogao on i onaj njegovi ashabi, kako su mogli za 50 godina da osvoje tada pola poznatog tadašnjeg svijeta. To je bilo čudo. U čemu je bila snaga njihova? Naravno, odgovor je, snaga je bila u tevhidu. Ono sa čime došao Islam. Jer su oni postali, oni koji su robovali Latu, Uzzau, Manatu, tim lažnim božanstvima, koji su bili posrednici do Allaha Dželešanu, postali su oni koji su bili, vjerovali i ja se nabudu, i ja se nestajim. Samo od tebe pomoć tražimo i samo tebi bade činimo, gospodaru naš. Allahu Dželešanu, to su ti ljudi. I onda su trajale generacije za generacijom u ovom obliku. I onda je došlo vrijeme slabosti među muslimanima. Došlo je vrijeme slabosti. Da smo došli u takvo stanje, da danas vidimo muslimane u takvom su stanju. Da se pitamo zašto su nevjernici iznad nas. Zašto vladaju nad muslimanima. U čemu je prednost njihova odnosu na nas. I zašto mi kao muslimani, kome je obećano, ako budemo vjernici, da ćemo biti gornji i na dunjaluku i na hiretu. I tu je odgovor vezan za ovu priču. Odnosno, braćo i sestre, kamo sreće je da su muslimani samo ostavili noćni namaz, pa ne klanjaju kijamu lejl. Kamo sreće je da su oni ostavili dobrovoljni post, pa ne posti ni petkom, ne posti ni ponedjeljkom, ni četvrtkom, niti tri dana u sedmici i slične dane dobrovoljne posta. I kamo sreće je da ostavili samo na tome da ne prihvataju savjet jedni među drugima. Nego, braćo i sestre, došlo je vrijeme, i to već duži period u islamskom umetu, da je temelj vjere porušen. Da ga nema. I to je srž ove teme večeras. Došlo je pitanje da ono što se smatra imadu din, temelj vjere, da je on porušen, da ga nema. A kao što je došlo jednom da i hadisom, a koji je istina i hak na osnovu drugih hadisa, gdje kaže es-salatu imadu din, namaz je kaže su vjere. Temen terekeha se kad hedeme din. I kaže, ko ostavi taj
temelj vjeri postavi namaz, upropastio je vjeru. I mi se danas fazimo muslimani. Nalazimo se u stanju da imamo ljude koji sebe smatraju velikim muslimanima i misliocima i reformatorima ovog umeta, a kad mu vidiš u namaz, vidiš da je on daleko od upute ove vjere. Imamo znači one koji ne klanjaju, imamo one koji klanjaju kada nađe vremena, imamo druge koji klanjaju ali ne klanjaju namaz u njegovom vaktu, imamo treće koji klanjaju ali nikad ne dođu u džematu da klanjaju, četvrte koji klanjaju sve kako treba. Međutim, njihov namaz nema svoju suštinu, a to je nema skrušenosti njihov namazu. I ne odvraća ih namaz od onog čega treba da ih odvraća, što im treba da bude srž njihovog ibadeta. I to je ona bolna tačka ovog umeta. I danas je česta stvar da kada sjednemo između se da razgovaramo o islamu, da nađemo neke ljude koji su inteligentni, koji su pametni, koji poznaju dunjaluk. Međutim, kada analiziraju stvar umeta i muslimana, misle da je stvar ovog umeta, problem ovom umetu, to što nemamo ekonomije, to što nam je loša politika, to što nam je loše ovo, ono i ono, a teka, nekad na stotom mjestu bi možda spomenuo i namaz. Ili akidu, tevhid i slične stvari. Takvo tumačenje situacije daleko od onog sa čime došla vjera. Ne samo da smo u lošem stanju, nego smo došli u takvo stanje da se može namaz odnositi ajet gdje kaže subhanahu wa ta'ala sa halefe min ba'dihim halfun i kaže naslijedili su ih. To se na nas može odnositi. Naslijedili su ih poslije toga, kaže generacija, kaže eda'u salah, kaže zapostavili su namaz, ne daju hak namazu koji mu pripada, kaže od sebe u šehevat, se sufe jel kaune gajja. I kaže počeli su da slijede strasti i kaže zaista će oni, kod nas je prevedeno loše proći, a u stvari hajnja, u fesiri kažu, kaže, zaista će oni biti u džehennemu posebnom vrstu, u posebnom mjestu džehennemu koji se zove haj. O jednom mišljenju učenjaka. Odnosno, govori se o tome da smo zaista došli u stanje, da su došle generacije od muslimana koji ne poznaju namaz, koji su napravili od namaza filozofiju, koji imaju milion nekakvih izgovora i odgovora zašto namaz ne obavlja onako kako treba. A sa druge strane, poštovana braćo i sestre, onaj od nas ko misli da može popraviti ovaj umet, da može upravo napraviti reformu u ovom umetu, a da zapostavi stvar namaza, taj je debelo pogriješio. Nemojte zaboraviti nikad da ovaj umet neće stati na svoje noge. Mislimo umet kao zajednica, ne kao jedna skupina određena, nekolicina ljudi, nego kao narod, kao zajednica, neće stati na svoje noge dok ne stavi ovaj temelj vjere namaz na ono mjesto kojemu pripada. Ovo nije govor moj, ovo je ono što se razumije iz Kur'ana i Sunneta. I kada mi posmatramo situaciju muslimana danas u svijetu, možemo muslimane podijeliti u nekakve četiri skupine po pitanju odnosa prema namazu. I spomenućemo te četiri stvari, te četiri skupine. Kullu hizbin bima ladejhim farihun. I svaka ova skupina se raduje na ono na čemu je. Ovo je stanje islamskog umeta od prilike. I svaka ova skupina ima svoje izgovore. I bori se da dokaže da ona na čemu je, da je to hak i da tako treba shvatiti vjeru. A ovo je bitno da spominu, nemojte da neko sad neko kaže od vas, pa dobro, dragi poštovani brate, ne znam što si nama došao da pričaš o namazu, jer mi smo oni koji klanjamo, treba govoriti onima koji ne klanjaju, koji nisu sa nama. To je velika zabluda i šubha po pitanju namaza. Nije tačno. Najsrećniji smo mi da nam se govori o namazu. Najsrećniji smo mi da često obnavljamo one stranice i knjige koje govore o namazu. Jer ako nam bude namaz u redu, kao što ćemo vidjeti poslije inšallah, možemo očekivati da će ostala djela biti u redu. Pa da krenemo skupina po skupini. Prva skupina od ovog umeta su oni koji je ovaj život dunjalučki obmanuo.
prevario ih šejtan. Vozanu enhum ila rabbihim la yarjun. I misle da se svome gospodaru neće vratiti. To su od onih koji kažu Allah zna hoće to tako biti u džennetu ili džahennemu. Poigravali se sa šerijetom i razumijevanjem ove vjere. Ti ljudi su oni koji nikako ne klanju namaz ili ga nekad klanjaju, a nekad ne klanjaju. Klanjaju ga za Bajram ili za Ramazan. Kod nas je tu prisutno. Za Ramazan su puni naši. I klanja onaj koji nikad nije klanjao. Poslije Ramazana, kao da skida neku drugu odjeću, ulazi u neki drugi život i zaboravi na Allaha i na namaz i na ovu vjeru. Mnogo je takvih muslimana. To je ova skupina, jel? Međutim, zašto spominje ovu skupinu? Ovu skupinu spominje iz razloga da moramo jednu stvar reći, koja će možda biti nekom gorka, a koja su stvari riječi Allaha i njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Koliko god gorka bila istina, ona je istina. Moramo reći, za one koji su ostavili namaz i zapostavili namaz, moramo reći ono što im kaže Allah dželešanu, a to je da je ostavljanje namaza pitanje njihovog muslimanstva ili nemuslimanstva. Da li su muslimani ili nisu muslimani? To je pitanje namaza. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Teube, kada naređuje, kaže faktunu mušriki i ubijajte mušrike. I u nastavku kaže dalje, fa in tabu wa aqamu salah, kaže a ako se oni pokaju i kaže počnu obavljati namaz, wa atu zekat i davati zekat, kaže se ihvanukum fid din, oni su vaša braća u vjeri. Ako se pokaju, znači nisu mušici, nisu muslimani, ako se pokaju, počnu obavljati namaz, davati zekat, oni su vam braća u vjeri. Kada se obrne ovo, znači ako ne obavljaju namaz, ne pokaju se, ne obavljaju namaz, nisu nam braća u vjeri. Iz ovog ajeta učenjaci kažu ovo je dokaz da onaj koji ne obavlja namaz, da nije u ovoj vjeri. Kao što budete drugi dokaz. Ovu stvar, namaza, mnogi ljudi olahko shvataju. Kao što kaže Allah šal suri Nur. O tak se bunuhu hajinev, lahu wa inde Allahi azim. Ne mislite neku stvar u šerijetu, da je ona bitna, mala, nebitna, a ona je ogromna i krupna kod Allaha Želešanu. U drugim ajetima kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ma selekekum fi sekar. Kaže, doći će na sudnjem danu, bit će upitani oni koji su u džehennemu, kaže, šta je to što vas je odvelo u džehennem? Kalu len nekum idem musallim. Oni će odgovoriti, kaže, pazite, bit će u džehennemu. I bit će pitan, što ste uvedeni u džehennem, što ste bašeni u džehennem? I odgovorit će, kaže, nismo bili klanjači, nismo klanjali. Kaže, len nekum nutrimo muskin. Kaže, niti smo, kaže, hranili muskine, davali sadaku i zekat. I kaže, okunna ne hudu na l'ha'i din. I kaže, bili smo dangubili sa dangubama. Hodali po ulicama, šetali, gubili vrijeme, pravili rekreaciju na uštrb vjere i islama. Okunna ne ukezibu bi jomi din. I kaže, i mi smo, kaže, ovi koji su bačeni vasu, i kaže, sumnjali smo, lagali smo na to da će doći sudnji dan. Hata etan el jakin, sve dok nam nije došao jakin, a to je smrt. Sema tenfeuhum šefaatu šafi'in. I kaže, takvima neće koristiti šefaat, zauzimanje onih koji će se zauzimati na ahiretu. Poput poslanika, šehida, dobrih ljudi i tako dalje. Što došlo jasno u dokazima šerijeta. Odnosno, koliko je muslimana danas u Bosni ovdje, koji ne klanja čitav život, i ukopaju ga i onda dođu, plaćaju nekakve sedmine, četiresnice, tevhide i slične stvari koje su izmišljotina na ovaj šerijat, od čega ovaj din čist, i misle da će iskupiti tog čovjeka sa takvim plaćanjem. Allah Dželešanu kaže, znači, svema sensa u šefasu šafin, neće ih koristiti za uzimanje onih koji će se zauzimati zaista na hiretu. A šta je s onim što nije od šerijata? I misle, ako mu dođe sin, radi tamo u Njemačku, u Luksemburgu, pa dođe, pa dobro plati efendiji, da će mu koristiti ono što se uči na njegovom kaboru, u njegovo ime i tako dalje. A on, za vrijeme svoga života, nije htio da klanja, nije htio da uči Kur'an, nije ga interesovala vjera. To su krupne obmane. Čovjek je znači izgubljen. Prevario ga dunjaluk. Prevario ga oni koji kažu da je to prava vjera.
živi kako hoćeš, radi šta hoćeš, ti ćeš u džennet, jer za sebe tvrdiš da si musliman. Ne može se tako vjera tumačiti. A što se tiče presude poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, došlo je hadis, ajde sad ne govorimo da ne bi odužili ovu temu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sahih hadisu, el ahdu alladhi bejnena wa bejnehum, es salah. Femen terekaha faqad kafar. Kaže ugovor koji je između nas i nevjernika, ahd je ugovor. Koji ugovor? Ugovor da Allah za šan zelenom namaz, da nas razvoji od nevjernika. Kaže ugovor koji je između nas i drugi nevjernika, mušrika i ostali, kaže namaz. Pa ko ostali namaz, učin je kufr. Ili drugi hadisi, kaže Abdullah ibn Shatih, ashab, kaže kane ashab Rasulullah sallallahu sallam, la je ravne šeien, minet din, kaže ashabi Allahov poslanika nisu ništa smatrali od vjeri, ako se ostavi da je kufr, gajra sala, osim namaza, sve druga djela. Ako se ostavi, nisu ostali smatrali da je kufr, osim namaza. Druga će nas smatrali da je ižmao, odnosno da je ižmao sahaba, konsenzu sahaba, ashaba na tome, ko ostavi namaz da je kjafir. Na osnovu toga što kaže Omer radi Allahanu, la hazreti islami mem teraka sala, nema udjela islamu onaj ko ostavi namaz. Što kaže Alija radi Allahanu, men lem yusalli, trebu vas kafir, onaj koji ne klanja, on je nevjerni. I što kaže Abdullah ibn Mes'ud, da kaže onaj koji ne klanja, nije kada lese ala din, nije uopće u vjeri. To su gori ashaba, oni su bolje razumiju vjeru od nas. I mnoštvo drugih dokaza, gdje kaže, po srce kaže, bejnjel abdi o bejnjel kufri terku salah, kaže između Allahovog roba i kufra je namaz. Ostavljen namaza. I mnoštvo hadisa na ovu temu. I znači, pazite, onaj koji ne klanja, put mu je džahannam. Zašto ovo govori nama koji klanjamo? Pa zato poštovana braćo i sestre, što mi imamo u svojoj kući brata, sestru, amiđu, svinu, svoje komšije koji ne klanjaju, godinama sa njima živimo, gledamo i gledaju nas. Allah zna koliko smo ih puta upozorili, postakli, oni su nam dragi, mi ih volimo. I zar braćo i sestre, mi volimo da ti naši najmiliji uđu u džehennem zbog namaza? Zar imamo opravdanje za njih? Zar nam je drago da moja sestra i moj brat koji nisu u namazu, bez obzira koliko tvrdi udara su prsa da je veliki muslima, nema namaza. Nama sve jedno da on ide u džehennem. Na osnovu riječi Allaha i Allahu poslanika sa onsana. Ako nam je to sve jedno, vratite se na ajete i na hadise koji govori o žestini džehennemske vatri. O težini bolova i svega ono što čeka ono ko će ući žene, pa makar to bilo privremeno. Makar malo bio. Znači, stvar nije bezazlena. I zato se vratimo u svoje kuće, poslova na braću crne. Pozovimo svoje najmilije, upozorimo ih, recimo, slobodno im recimo, frate, nemojte dozvoliti da ih prevari ova njihova snaga fizička koja ima, jer poslije snage dođe slabost. Nemoj da ih prevari zdravlje, jer poslije zdravlje dođe bolest. Nemoj da ih prevari bogatstvo koje imaju, jer poslije bogatstva može doći siromaštvo. Ovaj dunjaluk, ne smijemo dozvoliti sebi ni drugima da ih prevari. Pa da ostavi ono što je dokaz najveći da si mu'min, da si musliman, a to je namaz. Pa tome mi ćemo biti pitan za vaše bližnje. Mi koji klanjamo, pitan ću biti koliko smo poticali naše bližnje da budu na namazu. A druga stvar, ako ih volimo i ako ih cijenimo, ako nam je stalo do njih, ako bi volje da uđu sa nama u džennet, pozovimo ih u ovu stvar sa kojom nema šali. I ne možemo sebi dozvoliti, poštovana braće i sestre, ni našim bližnjima, da nas prevari ono što je druge ljude prevarilo, kao što kaže Allah dž.šanu, ja ejhel insan, kaže, o čovječe, ma zaprake bi rabbike l-karim, šta je to pa, što te obmanulo o plemenito tvom gospodaru, eladi halakaka te sallaka fa'adalak, koji te stvorio i u najljepšim obliku te obličio. Šta je to što ljude obmani pa ostali namaz? Vjeruju da ono što je došlo od islama, od Allaha i poslanika, da je to din, da je vjera. Međutim, kada treba sprovesti praksu, nema ih nigdje. Koje su te šubhe? Koje su te nejasnoće, pored ovako jasnih stvari ove vjere? Braće i sestre, napravili smo od islama veliku filozofiju. Puno pričamo
puno se pravimo da smo inteligentni. Kao da je Islam došao neka knjiga da se izučava. Ne, Islam je došao da ga primjenjuje, da živio po njemu. Takav je namaz. Ono što je najbitnije od Islama. I zato nemamo da zvod sebi, da budemo od onih za koje kaže Allah šan, ja i ovaj insanu, kaže, o čovječe, inneke kadihun ila rabdike kedha. O čovječe, kaže, ti putuješ prema Allahu, za šan ideš, ti ćeš u smrt. Umriješ sigurno, svako od nas. I kaže, ti se zamaraš i znojiš na ovom putu, na dunjaliku. Radi ovo ili ono, ti se patiš i znojiš, nešto radi, svako od nas nešto radi. Kaže, ila rabdike kedha temulati, doći ćeš pred Allaha Gelešanuhu i vidjet ćeš tvoj trud. Sve što si uradio, najmanje i najveće vidjet ćeš. I nemoj da taj tvoj trud bude uzaludan. Kao što je trud nevjernika. Ima nevjernika koji daju sadake, koji su humani, koji su ovakvi i onaki, misle da radi veliki hajr. Međutim, ne vjeruju Allaha i nisu izgovorili šehadet. Neće im to koristiti ništa. Nemoj da sebi dozvoliti da budemo slični od njih ili naši bližnji da budu slični njima. I zato baš je crta. Ovo je poziv, govorim prvo o sebi. Jer ja sebe nalazim u ovim stvarima. Imam rodbine, imam familije koje nisu sa mnom u safu. Ne klanjaju sa mnom, nema ih nigdje. A Boga njih volim jer su moja rodbina. I volim da uđu sa mnom u džennet. Ali kako? Nakon čega? Kako kad nema namaza? Druga skupina, poštovana braćo i sestre, druga skupina je ona koja ima namaz. Ovdje govorim skupina muslimana u našoj stvarnosti koje živimo. Oni koji imaju namaz klanjaju. Međutim, njihov namaz je stvar drugorazredna. Zadnja rupa na sviralu. Pa ga obavljaju samo kada nađu vremena. Shodno njihovim okolnostima, zijaretima, društvima, izletima i sličnim stvarima. Pa kada stignu i nađu vremena, obave namaz. Obično neki od njih zgruhaju sve namaze na veće prespavanje, a ostave tokom cijelo dana da klanjaju. To je ona skupina koja je napravila prekršaj po pitanju toga kada se klanjaju namazi. Allah Dželešanu jasno kaže u Kur'anu, inna salate kanet alel mu'minine kitaben mevkuta. Kaže, zaista namaz muminima strogo određena obaveza, vremenski određena obaveza. Ne možeš ti klanjati namaz kad ti hoćeš i ne možeš ga klanjati koliko ti hoćeš, nego je tačno određeno. Prema tome neispravno ono što mnogi muslimani radi. Ako je u firmi, ako je na poslu, ako je na ulici, ako me došao neko zjarat, on odgodi namaz. Bez ikakvih problema. Hajde kaže islami širok mašala. Toliko je široko da ga ja ne mogu izaći iz nje. Ne možete tako tumačiti islam. Pa takvi koji odrađaju taj namaz, obično uče suru gdje sami sebe proklinju u njoj. Uče suru Ra'aytallazi, u kojoj kaže Allah šanu, kaže seveidu lil musalline, kaže teško onima koji obavljaju namaz. Kojima kaže ellezine hum an salatihim sahun, kaže oni koji su svom namazu sahije. Kaže Masruk, poznati tabin, kaže to sahu znači, kaže, ej, la ju ed dune salate ti vaktija, ne obavlja namaz u njegovu vaktu. Znači, desi se musliman i musliman, da odgodi namaz iz jednog vremena i uči ovu suri sam sebe proklin. Kaže, teško meni što sam ovaj namaz odgodio od njegovu vaktu. Absurd. U takvom stanju upadamo. A da je ovo krupna stvar, spomenut ćemo samo to. Spomenut ćemo neke primjere od ashaba Ridvanullahi alejhim. Kada je bila bitka na Hendeku, čitav dan je skoro trajala bitka. Pa dolazi Omer radijallahu anhu, do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže njemu, kaže Allahu poslaniče, kaže jesi li ti klanjao kindiju? Kaže poslanik, kaže nisam. Kaže nisam nija. Pa je onda poslanik, ovaj hadis prenosi Buharija, znači taj hadis. Kaže poslanik u tom hadisu, kaže, mele Allahu kuburehum wa bujutehum nara. Kaže, neka Allah Dželešanu, volim Allah Dželešanu da ispuni njihove kuće, njihove kaburove vatrom, kema šegaluna an salati l-usta. Kao što su oni nas zabavili ovom bitkom od srednjeg namaza, odnosno od ikindije. Odnosno šta je ovdje pojenta? Propustili su namaz poslanik s.a.v. i Omer radijallahu anhu, zbog čega? Zato što su pili kahvu sa komšinicom,
Zato što je popravljao auto, zato što je hodao, ulicom šetao, otišao na more, radio ovo ili ono, ne braćo, bio u džihadu i dostavio namaz i osjeća se krivim. Krivo se i dostavio namaz, a bio imao opravdanje, jer je bio u borbi u džihadu. Poslije toga se objavljuje ajet gdje je dozvoljeno klanjati u borbi u džihadu i hodajući, i trčeći i tako dalje. Odnosno, Omer radijallahu anhu, kada je bio halifa, pa kada dolazi prokletnik Ebu Lu'le Međusi, pa ga probada nože na sabah namazu i smrtonosno mu zadaje one udarce koje mu je zadao, i Omer radijallahu anhu pa je unesi. Pa su ga nosili u njegovoj kući. Kada je se osvijestio, šta je pitao? Gdje su mi žena, gdje su mi djeca? Šta je ti mesom ako umre, šta je... Ne braću se. Kaže, jesam li završio namaz, ne sjeća se. Kažu njemu, nisi. Pa je onda klanjao namaz. I tada je rekao ono poznato, kaže, la hazza fil islami, men kaže, men tereke salat. Nema udjelo islamu onaj koji ostavi namaz. Abdullah ibn Zubair, kada je bio u fitni, kada je bio u fitni sa Hadžažom, koji je bio veliki zulumčar, ubijao je čak ashabe, zbog određenih političkih razloga. Pa kada je bio vodio bitku protiv Abdullah ibn Zubaira, pa je bio okružen Abdullah ibn Zubair u Meki, u Haremu, kod Kabe je bio. I ostao je sam i vodio je 3 dana bitku tu. Bio je okružen, znači to je fitni među gladzresom među muslimanima. I za ta 3 dana okružen, kada se gađao za kopnim i strijelama, u stanji prvog pomije, nije ni jedan namaz ostavio iz njegovog vremena, nego ga u početku vremena klanjao. Ali bio je velik i jak čovjek, pa mu nisu smjeli prići da ga ubiju, nego su ga gađali sa kamenjem. I jednom mu namazu je klanjao, pa su ga pogodili kamenom u glavu, pa je pao na zemlju i opet je ustao i nastavio klanjati. Nisu mu smjeli prići da ga ubiju. Znači, takvim okolnostima nema gađanja i ostavljanja namaza. Pa šta je sa nama, jel? Šta je sa nama koji nemamo izgovora, nema opravdanja da odgađamo ostavljanje namaz? I nije ispravno da se može ostaviti namaz kad ti hoćeš, nego samo u slučaju da zaboraviš ili da spojiš kad ti putnik. Kao što došlo u sahih predaju. Dalje, da je krupna stvar ostavljanja namaza, kaže poslanik sa ovog hadisa od prvosti Buharija, kaže, men teraka salatel asrta kad hadita ameluhu. Kaže, ko ostavi i kindiju namaz, poništavaju mu se djela. Prenosi Buhari, stavi hadis. Ko ostaje jedan namaz i kindiju, poništavaju mu se djela, dobra djela. Pa ste jedan namaz. Ili kao što spominje isto tako Buhari u poglavlju o namazu, spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jedno jutro klanjao namaz sa ashabima. I okrenuo je sa ashabima i rekao, kaže, sinoć sam sanjao, došli su mi u snovima 2 meleka. I rekli su mi, kaže, hajde Muhammede sa nama. I vodili su me, kaže, kroz džehennem. I kaže, prikazio su, spominje se, drugi hadis, spominje se prizore i prizore koji su mu pokazivali u džehennem. A to što je sanio, to je bio objavi. Poslanik sa sanom, snovi poslanika su objava. I kaže, ovaj događaj je bitan, i kaže, kada smo, naišli smo pored jednog čovjeka, kaže, on je ležao na stranu. Ležao na strani, stavio ruku pod glavu, a kaže, drugi čovjek od njega bi došao njemu, uzeo bi kamen veliki, došao bi do njega i bacio bi mu kamen na glavu. I kaže, kamen bi se otkotrljao, pa bi opet ponovo oči uzeo kamen, pa opet ga udara u glavu. I tako stalno. Pa sam pitao, kaže, meleke, kaže, šta je slučaj ovog? Kaže, obavijestit ćemo se. I na kraju hadisa objeleštavaju meleci šta je slučaj. Slučaj to, kaže, kojeg jedan čovjek udara kamenom u glavu, on leži na stranu, je, kaže, onaj koji svjesno, namjerno prestava sabah namaz. Pa, znači, u džehennem tako se kaže. Znači, on će išala, ako umru na lajla hilala, on će biti vraćen u džennet. Kao što, po akidi, jedno se ono džema. Međutim, zbog nemarnosti prema namazu, iće u džehennem. Svjesno ostavljanje sabah namaza. Ovo su samo neki hadis koji govori o opasnosti te stvari. I zato, znači, ne možemo shvatiti namaz kao stvar razonode, zabave, pitanja, imamo li vremena, nema vremena i sliše stvari. Treća skupina
vrijeme nam se približava kraju. Treća skupina, pa ćemo skratiti ovo predavanje. Treća skupina je ona koja znači obavlja namaz i obavlja ga u njegovom vremenu, međutim ne obavlja ga u džematu. Ovo su uglavnom odnosne muškarce, jer žene nisu dužne da idu u klanje u džematu. Njima je to mustahab, izrednije namaz u kući nego u džematu. Međutim, po pitanju žene su dužne da postaknu svoje ljude koji ne idu u džemat. I blizu mu je mešhid, može otići, čuje ezan, a ne ode da klanja. Da je ovo krupna stvar, skratit ćemo samo na brzinu da spomenemo hadis koji se služio sa rosno ajet u kojima Allah Jošanu kaže poslanik sam, iza kunte fihi fe akamte lehum salate fe se kun tajfetu minhum meak. Kaže, govori se ovaj ajet o salatu l'hauf, o namazu u strahu, u ratu kad se obolja ili prilikom dježanja. I kaže Allah Jošanu poslanik sam, kaže, ako si ti ta sahabima, kaže, neka bude, znači u ratu, toku boja, jedna skupina s tobom, kaže, a druga skupina, kaže, u pravcu neprijatelja. Kaže, pa dok vi klanjate, znači dosta više revaja, oko sedam načina klanjanja namaza u stravu. Ovdje šta je poenta? Poenta ovdje da u ajetu naređeno da se klanja namaz u džematu u toku džihada i borbe. Pazite, a taj namaz u džematu, šta je ovdje dokaz, ovo puće da je važi klanjati namaz u džematu? Dvije stvari. Prvo, zato što je to salatu, hauf, namaz u strahu, prva stvar. A druga stvar, što je namaz u strahu dozvoljeno skratiti po svojim hadisima sa 4 rekata na 2 ili sa 4 na 1 rekat u određenim uslovima. Znači, dozvoljeno skratiti ruknove namaza i šartove namaza, ali nije dozvoljeno da se ne klanje u džematu. Znači, krupna stvar. Dalje, hadis koji presuđuje u ovoj temi, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji zvani hadis Buhari i Muslim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada se primijetio da određeni ashabi ne dolaze u džemat da klanjaju namaz u džematu. Kaže u tom hadisu će početak, lekad hamentu an amura rajulan bi salat. Kaže, htio sam da naredim jednom ashaba da on predvodi namaz, da bude imam. Pa kaže, onda bi uzeo jednu skupinu ashaba i otišao bi sa njima, kaže, da zapalimo kuće onih ashaba koji ne dolaze na namaz u džematu. Pa se znači, oni su, znači to u pitanju sad će mumini, a kabi i poslanim sallallahu alejhi ve sellem, znači odlučio da ih zapali kuće. U jednom rivajetu je došlo, kaže, spriječilo me je od toga, kaže, što su, kaže, među, u tim kućama žene i djeca. Nisu one krivi dužni. A šta voli krupna stvar? Allah Žešanu kaže da poslanika sam kaže da je on Ufu Rahim, suri te ovo zadnji majicu, predzadnji majicu. Rufra, kaže, milosti i samilostan prema ashabima. Kako će biti, kako je poslanik samilostan, a hoće da im zapali kuće? Što ne pripoju u džematu. Znači, to govori koliko je krupna stvar ostavljati namaz u džematu i da je to važi. I mnoštvo drugih hadisa, da ne spominjemo, gdje kaže poslanik, kaže, men sami ani da, ko čuje ezan, se li učit, kad je tihi, neka se odazove. Kaže, illa kaže, osim da ima razlog da se odazove džemat. Ova stvar nas tiče se muškarca. Međutim, znači nećemo zadržavati na tome, poznat nam je hadis da je poslanik sa znam, da je u početku kada je došao Ibn Maktum, kad mu je došao i tražio, pošto on bio slijep, tražio uzor na pisan za džemat, pa mu je rekao, jer u prvom momentu kaže, ne moraš mislati. Pa ga je onda pozvao i kaže, njemu joj čuješ i kaže, jedna čuje, kaže, odazovi se namaz. A slijep, i rekao mu, ne mogu doći kad nema stav, nema uvijek neko ko me može dovesti na namaz. Znači, kukno stav. Zato, kaže, poslanik sam prvo me dobrio, jer kad je poslije dugo rivajati došlo, kaže, došao mi Džibril, obavijestio ga da nema uzra. Nema opravdanja da zostavlja namaz u džematu. I ova stvar je jasna. Pazite, ne možete da neko dođe, pazite sad. Ja sam ovdje prvoj skupini rekao da onaj, spomenuo sam mišljenje da ostavljanje namaza, da je kufar. Ima mišljenje učenjaka koji kažu, ako neko ne negira da je namaz važit, da nije izašli iz islama. To je tačno, to je džumurleni. Međutim, pazite, ovdje je krupno pitanje, samo s te strane, dovoljno, pazite, kakvi smo mi muslimani, ako smo na tom nivou da učenjaci raspravljaju o nama, zbog naše namaza koji ne klanjamo, da li smo muslimani od smo kafiri? Kakav je to musliman koji sebi dozvoli da čita o sebi u svojoj meseli, da li je on musliman ili nije musliman zato što obavlja namaz? Ili druga stvar, ovo klanje u džematu, tako da ima učenjaka koji kažu da namaz u džematu je sunne mu ekede, da je potvrđeni sunne, da nije važiv.
Međutim, na osnovu ovih dokaza koje su pomenuli, jasna je stvar da je važno da se treba klanjati u džematu, osim ako ima opravdanje. I zadnja skupina, četvrta skupina, to su oni ljudi koji, alhamdulillah, obavljaju namaz, obavljaju ga njegovu vaktu, muškarci obavljaju u džematu i hanume obavljaju u kućama. Međutim, ima drugi problem. Koji problem? Fali tom namazu ono što se zove hušu, o čemu je došlo mnoštvo hadisa, skrušenost i prisustvo u namazu, da se razumije šta učiš, šta klanjaš, da izađe iz namaza bolji nego što si ušao. I to je ono što se ne slaže. Allah Žešanu kaže za namaz. Kaže, ime salate temha anil fašaju ili munkar. Kaže, zaista namaz odvraća, kaže, od svake vrste pokvarenosti i munkera i nevaljali tijela. A ovaj ajet je jasan. Međutim, šta je ovdje problem? Vidimo mi da kod mnogih od nas, mi klanjamo, namaz nas ne odvraća od ružnih djela. Prije namaza smo se posvađali s bratom i sa sestrom, klanjamo namaz, još žešće se posvađamo. Znači, namaz nije koristio. Prije namaza smo radili haram, klanjamo namaz, poslije namaza nastavljamo u tom haramu. Namaz nije koristio. Znači, o čemu je riječ? Kao da Allah Žešanu hoće da kaže, znači da je naš namaz postao obična fiskultura. Obavljaš sve sunete i dižeš ruku i zaokoprčiš nogu i ovo i ono. Međutim, namaz nema svog duha. Nije u tebi proizveo ono što treba da proizvede. Nisi bolji izašao iz namaza. Ako si se prije namaza posvađao s nekim, navodim primjer. Poslije namaza je minimum da se pomiriš sa njim, učiniš sebu i pokaješ. Međutim, toga nema kod nas. Znači, namaz ne, nije u redu i nije čudo što dođu neki ljudi koji ne klanjaju uopšte. I kažu, kada vidim to i tog čovjeka koji klanja bez vakat, a krade od meče, vara na pijaci, radi ovo, radi ono, radi ono, kaže, džabamo njegov namaz. U pravu je neko smisla. To njemu nije opravdano da ne klanja, ali u pravu, znači, namaz nešto ima kod njeg, nije u redu. Namaz, znači, nije uradio ono što treba da uradi kod njeg. Odnosno, o čemu se radi ovdje? Ovaj namaz o kojem Allah Žešanu govori, inna salate tenha anil fašaj vel munkar, zaista namaz odvraća od ružnih i pokvarenih djela, nije to namaz o kojem Allah Žešanu priča. Mi klanjamo jedan drugi namaz, Allah Žešanu priča o takvim drugom namazu. Znači, tu nešto ne štima. Odnosno, o čemu se radi? Da bi razumjeli ovo bolje stvar, mi ćemo spomenuti kratko prizor kako su klanjali oni prije nas. Počeli od poslanika i neki od sahaba. Pa ćemo uporediti svoj namaz, pa ćemo vidjeti gdje smo. Prvo poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže Aisha radijallahu anha, sahih predaje. Kaže sjedili bi, kaže mi u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže kada bi poslanik čuo ezan, promijenio bi se. Ponašao bi se kao da nas ne poznaje. Otišao bi da abdesti i otišao bi u mešhid. Tako ga mijenja ezan i namaz. Omer radi, Ebu Bekr radijallahu anhu. Kaže Aisha radijallahu anha, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za Ebu Bekra da ga naslijedi u namazu kada je bio bolestan pred smrt poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže njemu Aisha radijallahu anha, kaže kako će moj babo Ebu Bekr, kako će on kaže da predvodi namaz? On kaže kada uči Kur'an plaći, kada klanja namaz plaći, neće imati snage. Kako će to raditi? Tačno, to je bio Ebu Bekr. Kaže kada bi predvodio namaz i kada bi učio plakao bi u namazu. Gdje smo mi od plakanja? Ne pred ljudima, nego nas samo, kada učimo Kur'an, kada učimo Kur'an u namazu i van namaza. Znači, mi smo daleko od ovih stvari. Dalje, Omer radijallahu anhu, kažu kada bi klanjao, pogotovo sabah namaz, uvijek bi plakao na namazu i često bi učio suru Jusuf. I kada bi došlo da kaže do ajeta, innama ahša beti wa huzni, ilala, kaže ja svoj bol i tugu. Iznosim samo pred Allahom, kad došlo do ovog ajeta, ponavljao bi ga nekoliko puta i ne bi mogao nastaviti dalje, ošao bi na ruku. Kako se ashabi klanjali? To su oni koji se bili čvrsti kada je trebalo biti čvrsti u džihadu i na principima islama. Takav je bio namaz. Dalje, Alija radijallahu anhu. Kažu da bi se uznemirio kad bi se proučio ezan. Pa ga pitali šta je s tobom, što se uznemirio, a tad je bio kalifa. Kažu, to je predaj, taj predaj, kaže, prenosi se, kaže, on bi rekao, lesad hane, helanu, amane, kaže, došlo je, prošlo je vrijeme, neodgovornosti, dosta vrijeme emaneta. Kojeg emaneta? Kaže, ono koje Allah šan ponudio nebesima i zemljima. Emanet koji ponudio nebesima i zemlja, a uzeo ga čovjek. I kaže, ja sam ponudio taj emanet, poslao sam halifa, ljudi se povode za mnom. Znači, promijeni se kada treba klanjati namaz. Tako Ali ibn Husein,
Unuk, Ali je radijalno. Kaže, kada bi klanjao namaz, požutio religiju. Pa je ga pitao, što si požutio? Kaže, a te drune bejne je dej men akif. Kad je znate, predkim ću ja sada stati. Pred Allahom Želešanu. S kim ću razgovarati u namazu? Namaz je razgovor sa Allahom Želešanu. Znači, kako to pristupa? Tako doživljavali namaz. Tako, a ta Ibn Rabba, poznat Tabin, veliki učenjak. Kaže, kada bi klanjao, prenosi se u više predaja, da bi obično učio suru Bekaru preko stotinu ajeta, ne bi se mrdnuo namazu, ne bi se pomirio namazu. Stotinu ajeta uči suru Bekaru. Takav su namaz imali. I zato su bili onaki kakvi su bili. Pa gdje smo mi sa svojim namazima? Mi koji, kada počne namaz, ne znamo da bolje smo što smo i došli. Kako klanjamo, u ime koga klanjamo, ne sjetimo se ni dženneta, ni džehennama. I da ćemo namaza, predamo se nam, ne znamo šta je učio imam kod nas. Koju suru je učio, ne znamo. Znači, takav namaz i ovi namazi su velika razlika između njih. Nije to isto. I zato ako mislimo da budemo na ispravnom, na onom na čemu su bili oni prije nas, moramo preispitati sebe u pitanju namaza. I zato kaže Abdullah ibn Abbas, kaže, lejte leke mine salatina ma hate, nemaš ništa od svoga namaza, osim onoliko koliko si bio prisutan, koliko se razumio, koliko si bio, znači, skrušen u namazu. Tako jedan od selefa kaže, ja kažem, neko će reći odavljati, ja ne razumijem, pa ne znam ja arapski, ne učim Kur'an, kako će ja biti skušen namazu? Kaže ova selefa, kaže, nisam znao arapski jezik. I kaže, bilo mi je teško da razumijem ono što čitam i učim. Pa kaže, kada bi stao u namaz, kaže, zamislio bi da je džennet ispred mene. Pa se sjetim ljepota dženneta. Zbog čega ja klanjam? U ime čega klanjam? Pa bi se sjetio, kaže, vatre da je ona iza mene. Da će me stići, da će me spržiti. I kad je bio bi prisutan namazu, sve tako do kraja namaza. Ima razni načina kako da sebe učinimo skrušenim i prisutnim namazu. Ako to on, braćo i sestre, ne uradimo, naš namaz neće djelovati namaz. Ono što Allah džalalu kaže, da namaz odvraća od ružnih i loših djela, onda kao da priča neke druge ljudima, to je neki drugi namaz koji mi ne klanjamo. Nije dovoljno samo fizički ispod sve sunete. Moraš biti prisutan, moraš biti bolji poslije namaza svakog koji ga obaviš. Moraš, znači, ne dozvoli sebi, kao što mnogi danas dođu i kažu, kaže, tako me vas vjeruj, kaže, namaz mi je postao težak. Klanjam namaza težak, ne mogu ga klanjati. Zašto? Zato što su dali. Dalje su učenja Kur'ana, odalje su dobrog namaza, odalje su dobri djela, sadake, salije, salije, tako dalje. I onda mu namaz, ostalo zadnja stvar, teško mu grudima da klanja, napada ga šeitan, ne osjeti namaz da ga je klanja uopšte. I kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem na kraju, jel, kaže, innema yuktabu min salatil abdi ma aqala minha. Kaže, od namaza naše broji se da si klanjao samo onoliko koliko si razumio, koliko si bio prisutan. I zato ima namaz od jedne dereže do 700 dereža ili više. Pa neko klanja samo fizički onako broji se da ga klanjao, a kao da ga nije klanjao. I zato na kraju da privedemo kraj sa ovim ajetom, onda kaže Allah šanu, kad efleha mu'minun. Kaže, uspjeli su mu'mini. Koji mu'mini? Kaže, alladine hum fi salatihim khashi'un. Kaže, uspjeli su mu'mini, oni, kaže, koji su u svome namazu skrušeni. Ne kaže Allah šanu, uspjeli su mu'mini koji klanjaju. Ne, nego kaže, oni koji kada klanjaju, skrušeni su namazu. Prisutni su, razumiju što klanjaju i bolji su nego što su bili prije namaza. To je namaz koji nama fali. I molim Allah Želešanu da nas učini od onih koji će biti na ovom najboljem stepenu na kojem su bili ashabi i oni poslije njih, da bude naš namaz dokaz za nas, a ne protiv nas. Da budemo bolji kada uđemo, kada izađemo namaza nego što smo bili prije namaza. I nemojmo, braći i sestre, zaboraviti jednu stvar, a to je da oni od nas koji ima onu prvu skupinu, koji ne klanju nikakav namaz, a naši su bližnji ili daljnji, pozovimo ih, nađimo načina, bit ćemo pitani, na kraju krajeva oni su naši bližnji i mi njih volimo i da ako hoćemo da budu stanemo u džennetu, moramo im prići naći načina da ih privolimo namaz. A druga ona skupina koji ne klanjaju namaz kada stignu kako hoće, ne može se tako, ono, u meselu treba istražiti, treba ispitati, treba napraviti predavanje, pravo, kako se namaz klanja, kada se klanja, da se znaju propisi, treba to izlučiti jednom za sva vremena. Na kraju krajeva ovi zadnji, jel, koji i klanjaju džematu i koji izdrži namaz, moramo nastaviti da naš namaz bude namaz onih koji su bili prijatelji poslanika, ashaba i ostali.